A ja sam oficir sa vezom, tako da nije. Evo što imam Pasiću. A ovo inače je bio oficir. A inače sam bio oficir, ali ne za vezu, za neke druge. I zabranili smo više da se bavi sa vojskom i sad nije morao da je ovaj... Pokrivali te. A ovdje smo učili sa nama Aleksandar Antić ispred Odeljenja za urbanizam i Aleksandra Marić ispred Direkcije za gradnju opštine Pirot. Tako da ćete sa njima mogli slučne razgovore oko same parcele, budućeg objekta i svim stručnim građevinskim poslovima koji su neophodni za realizaciju projekta. Tako da će pravi razgovor biti na relaciji građevinci, odnosno predstavnici gostiju i opštine.